Predsednik Skupštine opštine Stanari Denis Stevanović smatra da se ova opština nalazi u finansijskoj, infrastrukturnoj i kadrovskoj krizi, zbog čega je Skupština sa većinom odbornika formirala komisiju koja je umjesto načelnika uputila nacrt budžeta u iznosu od 15,1 milijun maraka u proceduru usvajanja. On kaže i da zakon omogućava ovakav način djelovanja. Ministarstvo je dalo pozitivno mišljenje i potvrdilo pravo Skupštine da u periodu poslije završenog prvog kvartala predloži nacrt budžeta Skupštini. Vidim da je namjera izvršne vlasti, načelnika i dijela odbornika da ospori to naše pravo. Šta će biti epilog na kraju, ja zaista ne znam. Stevanović je pozvao sve političke partije koje djeluju na području Stanara da se uključe u kreiranje što kvalitetnijeg prijedloga budžeta. I da će to donekli riješiti naše nagomilane probleme, kažem samo donekli, jer danas smo na skupštinskom zasjedanju od samog načelnika opštine mogli čuti da se na računu nalazi svega 20.000 konvertibilnih maraka. Ja moram reći da to nije posljedica kasnog usvajanja budžeta, odnosno neusvajanja budžeta, već to je jednostavno posljedica nenamjenskog trošenja sredstava i što ovoj skupštini nikad nije ni predložena odluka o privremenom finansiranju. Nacrt budžeta usvojen je uz pomoć glasova opozicionog SNSD-a. Danas smo na sjednici mogli čuti da se na računu opštine nalazi samo 20.000 maraka, a također smo mogli čuti da je opština u dugu za ovu godinu preko 2 miliona maraka i da je prenesen deficit iz prošle godine u iznosu 460.000, što znači da je opština kroz ove dvije godine dužna 2,5 miliona dobavljačima i budžetskim korisnicima. Današnje usvajanje nacrta budžeta vraća načelnika u okvir i ne da mu da troši nenamjenski sredstva. Inače, nacrt budžeta ranije predlagao i načelnik opštine Stanari Radojica Ćelić u iznosu od oko 18 miliona maraka, ali to nije prihvaćeno od većine odbornika, odnosno koalicionih partnera sa kojima je bio napravljen sporazum o učešću u vlasti. Ćelić kaže da je upoznao Ministarstvo lokalne samouprave Republike Srpske o aktuelnoj situaciji. Ako bi ministarstvo reklo da ta komisija nije zakonita u smislu da odlučuje se o tom, onda smo mi ovdje sjedili džaba čitav dan. Međutim, evo, ajde da kažemo da je ovo sve u redu. Ja sam svakako da se usvoji budžet, ali onaj realan budžet koji je sprovodljiv u praksi i koji jednostavno se može izvršiti na pravi način. Ovdje u ovom budžetu ima puno manjkavosti, recimo ranije preuzete obaveze po skupštinskim odlukama vezano za izgradnju doma zdravlja, za izgradnju vodovoda, nisu uopšte uvrštene tu. Recimo za dom zdravlja mi imamo već fakture ispostavljene koje su ovdje kod nas u iznosu 900.000 maraka koje treba platiti, oni su tamo stavili u budžetu nula, što uopšte veze sa životom nema. Ili recimo za vodovod. Mi za vodovod imamo 4,3 miliona da platimo, a oni su u budžetu planirali 2 miliona. Šta ćemo sa onom razlikom od 2 miliona do 4,3? Ćelić kaže i da je u Stanarima poznat problem sa vodosnabdjevanjem, kao i da postoje tužbe izvođača radova jer im se sredstva ne isplaćuju na vrijeme i da ljudi neće da rade dok im se ne plate fakture. On dodaje da u aktuelni nacrt budžeta nisu uračunate stavke poput kupovine zemljišta, odnosno eksproprijacije po odluci vlade Srpske, kao ni plaćanje poreza za poljoprivrednike i mlade bračne parove i još neke druge obaveze. Kad bi se sad to sve sabralo, na tih 15.100 dobije se opet 18 miliona i nešto, a u stvari to je onaj budžet koji smo mi predlagali u decembru 2023. godine. Druga vanredna sjednica dopunjena je tačkom o kadrovskim rješenjima, gdje je na predlog načelnika tajnim glasanjem opozvan zamjenik načelnika opštine Miloš Garić, a Siniša Brković, inače odbornik SDS-a, imenovan za novog zamjenika načelnika opštine Stanari.